Želim da kažem da u opštoj bolnici Pirot postoji dva videokolonoskopska sistema i 4 fibera optička kolonoskopska štapa, što znači oprema postoji. Postoji elektrohiruška jedinica za rađenje polipektomije. Postoji obučen kadar, mi imamo dva lekara specijaliste interne medicine, to su dr. Zoran Jovanović i dr. Perica Stojanović. Dr. Zoran Jovanović trenutno završava subspecijalizaciju gastroenterohepatologiju, a dr. Perica Stojanović će toku ove godine upisati subspecijalizaciju sa željom da u narednom periodu počnemo da radimo i screening kolonoskopiju. Ono što se trenutno kod nas radi, to je dijagnostička štrička kolonoskopija i radi se terapijska. Dijagnostičku sem ova dva lekara, specijalista interne medicine, radi i dr. Aleksandar Lilić, specijalista opšte hirurgije. Znači, opšta bolnica Pirot ima dovoljan kadar, ima opremu za dijagnostičku i za terapijsku. Dijagnostička znači samo pregled debelog creva, a terapijska znači i rađenje polipektomije. Dijagnostička se radi unazad više godina, a polipektomiju radimo u 2014. godine. Prema tome, ukoliko hirurg postavi indikaciju za kolonoskopski pregled, dijagnostički, pacijenti će biti upućivani hirurškoj službi, čiji će načelnik biti obaveznik da u normalnom, razumnom periodu do 30 dana organizuje pregled pacijentima, a za sve pacijente koji imaju doktori, lekari, specijalisti interne medicine, budu postavili indikaciju za pregled, bit će sagledani od strane lekara specijalista interne medicine. To je sistem rada koji je postoji u bolnici, to je sistem rada koji postoji u bolnici. Možda se slučajno ili namerno trenutno krši, ali će načelnici dobiti obavezu da to sprovedu i dobiti nalog da pacijenti ne čekaju, da se ne upućuju tercijalne ustanove ka Nišu i da se ne upućuju ka privatnim ustanovama zdravstvenim i privatnim klinikama.